ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد prošli put smo stali kod rečenci koja u stvari govori o komentaru imama Šafije o Suri El Asr, kada imam Šafija kaže, odnosno pročitat ćemo tekst autora šeha Muhammed Abdul Wahhaba ove knjige, kaže Kale Šafijiju, rahimahullah, lau ma enzelala huđetana halqihi illa hadihi sura, leke fethum. Kaže imam Šafija, rahmetullahi alihi, da Allah Žešanu nije objavio kao dokaz osim ovu suru, suru El Asr, ona bi bila dovoljna ljudima, dovoljan dokaz za njih i protiv njih. Dalje kaže autor knjige, kaže Vakale Buhariju, rahmetullahi alehi, kaže imam Buharija, kaže babu el ilmu qabla qawli vel amel, kaže znanje je prije riječi i djela, vodalidu qawli ta'ala, a dokaz zato su, kaže, riječi uzvišenom, fa'alem ennehu la ilaha illa Allah, vastagfir li zembik, riječ uzvišenom suri Muhammed, znaj da nema drugog Allaha, da nema drugog božanstva osim Allaha Dželešanuhu, vastagfir li zembik, i traži oprost za svoj grijeh. Prije što krenimo dalje na sljedeću tematku, da lagano prokomentarišemo ovo. Znači, imam Šafija govori, prošli put smo spomenuli značenje, ono ukratko značenje sure El Asr i na što ona ukazuje, u stvari da ona ukazuje na one četiri stvari koje je naveo autor knjige Muhammed Abdul Wahhab, šejh Muhammed Abdul Wahhab, kaže jel, u stvari da je obaveza nama da imamo znanje, da učimo šerijatsko znanje, da radimo po tom znanju i da pozivamo u njeg, da saburamo na njemu, i dokaz za ove četiri stvari u stvari se izvlače iz sure El Asr. Pa kaže imam Šafija, jel, za ovu suru, kaže da Allah Šanu nije objavio kao dokaz osim mimo ove sure, osim ove sure, nešto drugo, bilo bi dovoljno kao dokaz nama ili za nas ili protiv nas. U kom kontekstu? U tom kontekstu zato što ova sura u stvari govori jedno vrlo bitno stvari, a to je govori o tome da će svi ljudi biti, znači da će svi ljudi ili uspjeti ili propasti. Odnosno, poslije toga Allah Dželešanu pravi izuzetak, odnosno da svi ljudi, znači, u propasti, osim, pa je navedeno četiri stvari koje vade ljude iz one opće propasti koja će zadesiti ostale ljude na dunjaluku, a to su stvari, četiri stvari, jel, da povjeruje Allah Dželešanu, ili ladina amenu, aminu salihati, oni koji povjeruje Allah Dželešanu, koji kažu amenu, odnosno to je znanje, i koji znači rade dobra djela, odnosno to je rad po šerijatskom znanju. Evo, atava sao bil haq, i preporučuju istinu, a to je dava, i četvrto, jel, atava sao bil sabr, saburaju na istrajavaju na pozivanju u vjeru islam. Znači, Allah Dželešanu u ovoj suri, znači, govori znači o propasti i uspjehu, i onda govori o povodima, razlozima koji nas vodi, šta je to što nas vodi u propast, a što nas može sačuvati od gubitka. Znači, zbog toga je vrijednost ove sure, zbog toga je ona dovoljna dokaz protiv nas. Znači, ona je jezgrovita, tri ajeta, tako kratka, a toliko duboka i toliko jaka značenja ima, o čemu se svakom ovom pojedinačnom stvari mogu držati predavanja, i koja je tema za sebe. Dalje kaže autor ove knjige Thalathatu Lusul, tri načela, kaže da ima, naravno prije toga nisam navio, kada kaže imam Šafija, vjerojatno nama dobro poznat ko je imam Šafija, da je to jedan od vođa mezheba, četiri poznata, priznata ehli sunetska mezheba. Naravno, o njemu, jel, možete bar i čak na našem jeziku naći, jel, o njegovom životu, njegovoj siri, kada je živio, u kojem periodu, njegov značaj,
da je u stvari on jedno vrlo bitno stvar za imam Šafija, to je da je on otac usulul fika, da je od njeg počinje, da je prvi napisao knjigu Risale i da je od njeg počeo usulul fika, jedna od najbitnijih nauka, šerijatski pomoćni nauka u razumijevanju islama. Dalje kaže imam Buharija, imam Buharija, dobro znate ko je imam Buharija, je u stvari autor, jedan emirul mu'minin u hadisu, to je najveća titula u hadisu, u kojoj su složni učenjaci hadisa da je to bio imam Buharija, znači najveći stepen učenosti u hadisu je dostigao imam Buharija i napisao je jednu od najvjerodostojnijih knjiga poslije Kur'ana koja postoji na Dunjalku, a to je Sahih, njegov Sahih Buharije. Knjiga je i takako poznata, nema potrebe da govorimo o njoj, i ovaj učenjak također je poznat po svom znanju i učenosti. U svojoj knjizi, u Sahih Buharije, imam Buharija, znači navodi, stavio je, inače imam Buharija, ima karakteristična njegova knjiga Sahih Buharije, po tome što je spojio u njoj, iako je to hadijska knjiga, spojio je u njoj između fika i hadisa. Kako, na koji način? Zato što je stavljao naslove, naslove poglavlja za određene mesele, a ispod toga navede hadise. Tako da se imam Buhari, ono u osnovi otprilike ne prelazi 4000 hadisa. A zbog ponavljanja hadisa koji se ponavljaju stalno, i što čak u različitim rivajetima, to je još dodatna stvar, on dostiže, imam Buhari, kompletno ima hadisa oko 12000 hadisa, a u stvari u osnovi bez ponavljanja hadisa 4000 hadisa. Ali šta je poenta, znači navodi poglavlja i naslove u kojima govori o meselama. I tom naslovu stvari dadne svoj stav i mišljenje po određenom pitanju. Da li je nešto mekru, da li je nešto haram, ili uopšte dao upitnost po tom pitanju. Čime se ova knjiga Imam Buhari dodatno ističe nad Sahihom Muslima. Što je tema za sebe, da ne otvaramo temu toga, jel vrijednost Muslima i Buhari, u čemu jedna knjiga na drugom se ističe i tako dalje. Ali jel po većini učenjaka ovog umeta Sahih Buharije je bolja i vjerodostojnija knjiga zbog šarta koji imam Buharija imao u odnosu na Sahih Muslima. Ono što nas ovdje interesuje, znači da je imam Buharija, znači ovdje stavio naslov u svojoj knjizi, kaže poglavlje, kaže ilmu qabla qawli wa amali, kaže znanje je prije riječi i dijela. Dokaz za to su ovaj ajet koji je sam, znači imam Buharija navodi taj, znači u naslovu stavio i dokaz za to, a poslije toga naveo hadise u tom kontekstu. I kaže, jel, dokaz za to su riječi uzvišenog, fa'alem ennahu la ilaha illallah, znaj, što znači znaj, znači uči, saznaj, to je znanje. Znači prvo uči, saznaj la ilaha illallah, saznaj da nema drugog božanstva koji zaslužuje da se obožava mimo Allaha dželešanu, osim Allaha dželešanu, i kad to nauči, a šta je to znači? To je stvar šerija, to je islam. Znači prvo stekni znanje, a onda vas takvirli zemlji. A onda traži oprost, znači onda čini djelo. Izgovaranje riječima je djelo. Znači prvo dođe znanje, ovo je dokaz, znači prvo treba uraditi, prvo treba naučiti nešto, pa onda da bi to znanje primijenio u praksi. Odnosno, neispravno je obrnuto, što smo govorili prošli put, čini mi se, ili na početku, znači da prvo nešto radimo, pa da onda pitamo šta je ispravno po tom pitanju. Naravno, na ovu stvar ne ukazuje samo ovaj ajet, no što je drugi šerijatski dokaz, poput hadisa, jel poznatog hadisa Mutefek alihi hadiši radijallahu anha u dva različita rivajeta, men amine lise alihi emruna fehuva reddun, ko radi neko djelo na čemu nije naša stvar, odnosno naša vjera, nije šerijat na tome, kaže fehuva reddun, to se odbacuje, to se odbija, to se ne prihvata, ne prima. Šta to znači? Da ne radimo djelo, a da nije usklađeno sa šarijetom. Odnosno, da prvo naučimo kako ispravno nešto raditi, pa da onda to radimo. A ne, jel, kao što često imamo primjer u praksi, prvo nešto uradimo i onda nakon, mada možemo prije toga pitati, jel, tek kad nakon što uradimo, onda pitam, jel, ovaj, kakav je propis toga, jel, ispravno, jer bi ga možda spriječilo da je pitao prije toga, možda ne bi to uradio, a trebalo mi da uradi. Pa poslije tek pita da vidi jel potrefio ili nije potrefio. Što naravno je pogrešna praksa. I zato je vrlo bitna stvar, jel, za mnogi od nas, onaj ko se bavi trgovinom, da izuči propise vezane za trgovinu. Naravno, ne na ekonomskom fakultetu, nego da uči šerijatske propise vezane za trgovinu. I o tom, znači, o tome su posebna poglavlja napisana. Tako i bilo koja druga oblast.
osoba koja izučava medicinu, znači trebala bi uložiti truda da izuči, imaju ovdje posebne knjige napisane koje su vezane, znači spoj između šerijata i medicine, da poznaje osnovne granice, znači između onog što je dozvoljeno i zabranjeno, a vezano za njegovu struku za medicinu. I tako i razno razne druge oblasti, znači svaki musliman znači, ima znanje kojem je fard ajn, ono čemu se bavi u svom životu. Za razliku od drugih stvari kojima ima širine koje su u stvari stvar njegovog zanimanja, njegove znatiželje da i nauči. Ali ima stvari znači, koje mu obaveza da nauči da bi živio po njima, a to smo govorili prošli put, znači, a to je znači namaz, post, zekat i sve ono što u sklopu te tri oblasti. To je sastavni dio naše vjere i našeg obožavanja Allaha dželešanu i nezamislivo da budemo muslimani godinama, a da to ne izučimo. Da ne izučimo znači, osnovne stvari i osnovne propise vezane za one ibadete koji svaki dan, svakodnevno radimo. Dalje, znači ovdje, da ne, znači ovdje bi mogli znači, posebno otvoriti jel, govor o tome da se priča o temi, jel, o bitnosti. Znači sam autor ovdje knjige kaže فَبَدَيَ بِلْإِنْمِ قَبْلَ قَوْلُ عَمْلِ kaže, znači Allah Dželešanu u ovom kuranskom ajetu znači, počeo je znači, prvo sa znanjem, a onda je znači, završeno jel, sa kaulom i amelom, odnosno imam Buharija i sa dokazom koji dokazuje, jel, znači prvo je navio da je obaveza nama da prvo steknemo znanje u određenim stvarima da bi to znanje primijenili u praksu i da se ne ide obrnutim smjerom. Dalje kaže autor, znači uzet ćemo sad sljedeću cijelinu, odmah da kažem na početku, znači ako bi ušli detaljno analizirali svaku rečenicu na način kako to radi mnogi učenjaci, alejkum selam, i kako su jel, napisali knjige, jel, koji su komentarisali ovu knjigu tri načela. Znači, to bi nam uzelo puno vremena, morali bi imati nekih možda 30 predavanja da bi detaljno svaku rečenicu analizirali, svaku riječ i iznosili mnoštvo dokaza i argumenta za to. A to nama nije cilj, nego nama je cilj znači, da razumijemo suštinu teksta, o čemu se govori i izvučemo pouku iz toga, a ne da ulazimo u detalje detaljno komentarisanja ovog teksta. Pa tako ćemo ići znači, sa laganim komentarom, kao što sam na početku najavio. Autor knjige, Muhammed Abdulvehab, kaže dalje, kaže Ja'lam rahimekallah, znaj, kaže Allah tu se smilovao. Ovo je inače njegov način, jel, kako da privuče, znači, ono kog čita. Znači, hoće da mu skrine pažu, znaj Allah, znači, želim ti Allahu milost, želim, znači, da s ovim stekneš znanje. Znači, na takav način, nemoj da neko iznenadi, jel, zašto tako govori, jel. Znači, ovdje je cilj, znači, da čovjeku privuče pažnju i da mu omili ono što će mu reći. Kaže, ennehu jeđib alina ala kulli muslimin muslimin, kaže, obaveze svakog muslimana i muslimanke, ta'alimu hadi i mesail, thalase, kaže, da nauči ove tri mesele koje će navesti poslije toga, wal amel bihine, i da radi po njima. Pa je onda naveo, jel, one tri mesele, mi ćemo jednu po jednu navesti, pa lagani komentar dati, inšala. Kaže, el ula, kaže, enna laha halakana, وَرَزَقَنَا kare volem je trukna hemela. Allah Dželešanu kaže stvorio nas i obskrbljuje nas na dunjaluku, obskrbio nas i kaže nije nas prepustio same sebi. Kaže bel arsela ilejna, nego nam je poslao koga? Kaže Resula, poslao nam je poslanika. Kaže فَمَنْ أَتَاهُ دَحَلَ جَنَّةً وَمَنْ أَصَاهُ دَحَلَ نَارًا, onaj koji bude pokoran uči u dženet, onaj komu se suprotstavi i bude mu neposlušan uči u nar. وَدَلِيلُ قَوْلِ تَعَالَى, dokaz za to, dokaz ove riječi su, kaže ajeter u suri Muzemmil, inna arsalna ilejka rasula, mi smo tebi poslali poslanika, Allah dželešanu se obraća Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, mi smo tebi poslali poslanika šahidan alejku, svjedok, odnosno on će biti znači biti svjedok protiv vas. Kaže kema arsenela faraona rasula, kao što smo poslali jel faraonu poslanika, pa kaže fasa faraona rasula, pa je faraon je poslao neposlušan poslaniku Musu alejhiselam, znači kada haznahu ahadama bila, pa smo ga mi žestoko kaznili. Komentar ovih riječi je u stvari da Allah Dželešanu jel, Allah Dželešanu, znači ovo je prva ta mesela koju nama važi da znamo, znači islam u stvari govori o ovom. Kur'anski, a šerijatski tekstovi ukazuju na ovo. Na čemu? Znači, na jednu stvar, na jednu činjenicu oko koje se ne treba raspravljati. U stvari da je Allah šan taj koji nas je stvorio. Znači, mnoštvo ajeta koji govori o tome. To je jedni, znači, Allahu haliku kulli šejin. Znači, i takvi ajeta, znači, imamo nekoliko desina ajeta koji govori u kontekstu da je Allah šan taj koji nas je stvorio. Oko čega nima sumnje. Znači, i mi smo toga svjesni. Allah šan, znači, to nama govori u ajetima, u Kur'anu.
A nakon toga, znači, kada je Warezak na Allah šanu, i ne samo da nas je stvorio, i stvorio sve oko nas, naravno, nego nas je obskrbio na dunjalu. Kako, u kom smislu obskrbio? Znači, dao nam je sve što nam je potrebno da možemo živjeti ovaj dunjalučki život. I o tome govori, jel, mnogi kuranski ajeti dovoljno ono, jel, u ofise maju riskukum, a u nebesima, na nebesima je vaša obskrba. Ovo je zanimljivo, jel, kako može biti na nebesima naša obskrba? Na koji način? Jedno tumačenje, jel, na to, jel, da Allah šanu stvari šalje kišu, spušta kišu i kiša u stvari šta uradi, dadne da iz zemlji niknu biljke, od tih biljaka izađu plodovi i mi se hranimo i tako je tu naš risk, jel. A ima i drugo tumačenje koje u ofise maja riskukum, na nebesima je vaša opcija, Allah šanu vam je na nebesima odredio kaderom šta ćete imati od dunjaluka, kakva će vam biti opskrba. Znači to nam je određeno, slomili se mi, okrenili se na opačke i ono što nam je određeno, to će nam doći. A drugi ležali, ne radili ništa, bili glupi, smotani, nemali nikakvih ekonomskih fakulteta, a Allah šanu otvori dunjaluka, imaju ne znaju samo odakle, nigdje kako dolazi. Allah šanu daje, jel? Naravno to ne isključuje obavezu rada, traganja i sposobnosti da čovjek, jel, stekne na halal način, ali na kraju se opet vraća Allahu Dželešanuhu i kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, nećemo moći umrijeti, a da se ne upotpuni naš risk koji nam je određeno da ga dobijemo. Dalje, nastavlja autor, kaže, znači ove dvije stvari navodi, znači Allah nas stvorio i obskrbio nas, kaže, voda mi je trukna hemela i nije nas prepustio samima sebi. Šta? Da pitamo se odakle smo, šta radimo, istražimo, to stvar, trebamo se pitati. Alhamdulillah, nama Islam daje odgovor na ove stvari, na osnovne stvari, znači, odakle smo došli, gdje idemo i što smo stvoreni. To što ono, što kažu, ni filozof nije dao odgovor na ta pitanja. Pa oni ne mogu dati jer u stvari nemaju, ne vraćaju se na nešto čvrsto, pipljivo da bi dali odgovor. Znači, nije to ono, pričaj da bi pričao i filozofira, što bi rekli. Ja. Uglavnom, znači, musliman ima odgovor na ove stvari. Ali znate šta je čudno? Mi znamo odgovor na ove stvari. Znači, znamo što smo, odakle smo došli. Došli, Allah šanu nas stvorio da bi nas, znači, i gdje idemo? Završetak nam je u dženetu ili džehennem. I znamo što smo stvoreni, da bi Allah Dželešanu, jel, Allah Dželešanu, znači, ispituje nas, u stvari stvoreni smo radi ibadeta, da činimo ibadeta Allah Dželešanu. I sve to mi znamo. I to su, uglavnom, u našoj psihi to, jel, stacionarirano i mi to znamo dobro. Međutim, u praksi, u životu često zapostavimo te stvari, zaboravimo. Ponašamo se kao da ne znamo što smo došli i šta nam je cilj u životu i gdje ćemo završiti. I to je činjenica. Mnogi od muslimana žive životom, znači, prepusti se struji događaja. Životu, prepusti se, znači, onome što je oko njega, uđe u neku kolotečinu života i zaboravi uopće što je on na dunjalu. I šta mu je, šta, od čega ima korist i šta mu šteti. A to je u stvari ono, jel, da se čovjek obmani dunjaličkim životom. A kako da se čovjek ne obmani? Da se vraća na Kur'an i na Sunnet. Vraćaju se na šerijatske tekstove i uvijek će biti svjestan toga. I u stvari, u najmanju ruku, uvijek ćeš biti vezan za ono što ti koristi na ahiretu. Što u stvari ono, jel, gdje ćeš završiti. Hele, ne se, Allah Dželešanu, znači, poslao ne samo nama, nego i ljudima prije nas, umetima svim koji su bili, poslao je poslanika i vjerovjesnika, ili vjerovjesnika kako kojim narodu. Uglavnom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se izdvaja sa svojim poslanstvom, time da je poslan svim ljudima na dunjaluku, za razliku od prijašnjih poslanika koji su slati svojim narodima u kojima su poslani. Ono što nas ovdje interesuje, znači da Allah Dželešanu stvorio nas, obskrbio nas na dunjaluku potrebnim stvarima za dunjalučki život i onda nam poslao posrednika između sebe i njega, Allah Dželešanu, da nam kaže što smo na dunjaluku, šta nam je cilj i šta trebamo raditi. Da znamo za Allah Dželešanu. I to je u stvari poslanik sallallahu alejhi ve sellem šahida nekako što došlo u ajetu. Inna ersena ilekum rasula šahida alejkum. Što je on dokaz proti nas? Dokaz znači da smo obaviješteni, da nam je rečeno što smo, odakle smo, gdje ćemo završiti, tako dalje. Tako da nemamo izgovora pred Allah Dželešanu kada dođemo. Naravno ima na druga stvar što je došlo u kuranskom ajetu da je Allah Dželešanu, jel, da je sve duše sakupio na jednom mjestu i da je
da je rekao jel, da, da su one posvjedočili da Allah Žešanu je njihov gospodar i tako dalje. Međutim, jel, da, li to, da li je to argument nama na sudnjem danu, odnosno da li je to argument protiv nas da, ne, da, da nam ne treba poslanik, ispravno je, u stvari ispravno tumačio kod Ehli Sunne Vel-Džema, u stvari, da je dokaz protiv nas dostavljanje poslanstva. Da znamo za poslanika, vjerovjesnika da je došao i da je došla vijest o njemu kod nas i sad je na nama, znači, da li smo se odazvali ili nismo se odazvali, kao što došlo ovdje, znači, u tekstu autora knjige Muhammeda Abdul-Vehaba, šeha, koji kaže, jel, znači, Allah Žešanu poslao poslanika, na koji, jel, mnoštva ajta u, u tom ukazuju da Allah Žešanu kaže za svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je on poslanik od njega, da on posrednik između njega i nas ljudi, kaže, فَمَنْ أَتَاهُ دَهَلَ onako mu bude pokoran, u onom sa čime je došao od vjeri, kaže uči dženet, a onaj ko mu bude nepokoran završit će u vatri, a zato, zato imamo jel, hadis mutefek alihi u kojim, jel, u kojim je došlo da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kaže kullu ummeti yadkhuluna dženne illa men eba, kaže svi će iz moga umeta ući u dženet osim oni koji neće. Pa su rekla sahabi, lo, počne, pa jel ima neko, jel, da ima neko da neće ući u dženet, jel, kaže femen, kaže men eta'ani, kaže onaj ko mi bude pokoran, dehala će ući u džennet. Omen asani, onaj koji bude nepokoran, on će u stvari ući u džehennemsku vatru i bit će kažnjen shodno svojoj neposlušnosti. Naravno, ovdje, da odmah naglasim, ovaj, jednu vrlo bitnu stvar, često mnoga braća ne razumiju, a to je pitanje ulaska u džehennem. Samo ću jednu minutu da spomine, zato što me jedan brat sinoć pitao, pa sam ja mislio da je to opće poznata stvar kod braće. Jedna vrlo, vrlo bitna stvar, može neki, neki ne znaju. A to je, kada su došli određeni šerijatski tekstovi u kojima je došla prijetnja i rečena kazna za određene grijehe. I da onaj ko bude radio da će završiti u džehennemu i da će biti kažnjen džehennemskom vatrom za mnoge, mnoge grijehe. U stvari, mi znamo definiciju da je neki grijeh, veliki grijeh, na osnovu toga što ima prijetnja da će biti kažnjen džehennemskom vatrom. To je, znači, to je karakteristika po kojoj znamo da je veliki grijeh. I onda dođe, ko mnogih tu pogrešno razumije, pa kaže, jel, znači čovjek, znači, ako čini zinaluk, učini zinaluk i ne pokaje zinaluk i umre na tome. Znači, znači uči u džehennem zbog toga da bude kažnjen za taj zinaluk. I mnogi tu pogrešno razumiju, znači, tako ljudi pogrešno tumače ovu stvar, kao da će vječno biti u džehennemu zbog toga i da ne imamo spasa zbog tog grija. Znači, od Ehli Sunne Vel Džema i ispravne akide je to do stvari da muslimani koji umri na la ilaha illallah, znači ko umri na la ilaha illallah, bez obzira koji grijeh radio, ubio čovjeka, učinio zinaluk, znači sve vrste, čak i čak određene vrste sihra radio, ako se nije pokajao, koji ne izvode iz vjere, koji nisu ridet, i, znači, ili išao kod sihirbaza, slično tome, znači, najveće grijehe radio, ako umre na la ilaha illallah, ne na širku, zato je vrlo bitna stvar da učimo, izučavamo temu širka, znači, na umre na la ilaha illallah, bez obzira koji grijeh radio, znači, na ahiretu bit će kažnjen, ako Allah Žešanu ne oprosti zbog nečeg drugog, bit će kažnjen za te grijehe i bit će u džehennemskoj vatri onoliko dugo koliko su teški ti i veliki grijesi. Nakon što istekne ta kazna, vraćaju se u džennet. To je po akidi Ehli Sunne Vel Džema. I ovo je vrlo bitna stvar. Znači, ovo s koje strane? Znači, da, znači onaj ko umre na la ilaha illallah, ne možemo ga zbog grijeha koji je radio na jalku strpavati u džehennem i smatrati džehennemlija. Zašto? Zato što je umro na la ilaha kao mumin umro. Tražimo oprost za njeg, nadamo se Allahove milosti za njeg, ali znači za grijeh koji je radio, znači zaslužuje da bude kažnjen, osim Allah Žešanu mu oprosti, ako se nije pokaja, naravno. Za razliku, znači ovo spominje, znači neko ako kaže, pa dobro, to je jasna stvar, nije jasna, znači imamo određene sekte unutar Islama, po kojima ako čovjek umri na velikom grijehu, ne pokaje se, on je vječno u džehennemu. I znači, a to je već pogrešno tumačenje vjere. I vjerovatno možda neko, negdje su provučene ta pogrešna tumačenja po ovom pitanju, pa ljudi imaju oko toga nedoumica ili pogrešno tumače. Mnogi od nas kad su tek prihvatili se vjeri, možda u stvari nisu razumjeli. Ja lično prvo nisam razumio dok nisam naučio to. Znači, kako to je da neko čini grijeh i da bude kažnjen džehennemskom vatrom, pa nisam razumio stvar da će poslije nakon toga biti vraćen u džennet,
A imamo dokaze, znači jasne po tom pitanju koji kazuju na to, znači i kuranski ajta i hadisa, pogotovo hadisi jasni i nedvosmisleni, da će zadnji čovjek koji će izaći iz džehenema, kada nakon što iskusi dženetsku vatru biti, znači vraća u dženet, da će u stvari on, znači koja će njegova nagrada biti u dženetu koju će imati, vjerojatno sjeća tog hadisa, duh hadis u Buhari, detalje se objašnjava, znači to je jasan dokaz na stvari, znači da će ljudi koji iskuše, znači iskuše kaznu koju su zaslužili za grijehe na dunjalku, ali opet da neko da ne bi malo, kaže, jel da ovo je dobra vijest, jel? Kad tad, bitno da ne završiš tamo cijelo vrijeme, tako. A u stvari, jel, ako ima s druge strane, znamo dobro, jel, kolika je najmanja džehenem, kazna u džehenemu, sa kojom je kažnjen koji čovjek? Ebu Talib. Da mu, jel, da mu dubu du stopala u vatri, a da mu, jel, da mu ključa gore mozak. Znači, zamisli tu kaznu, koja je vrsta kazne i da je, znači, koliko je to strašna i kazna, to ne možemo ni objasniti, jel, mi imamo ovu dunjaličku vatru koja je u stvari, jel, hlađena vatra od džehennemske vatre i tako dalje, kao što je vjerodostojan hadis. Helem Neyse. Ovo mi pada na pamet, a govorimo o toj temi, pa rekao da je spominem. Dalje govori autor knjige, znači druga stvar, znači govori ovdje o tri stvari koje nam obaveza da ih naučimo. Kaže druga stvar, kaže Fanije, kaže ene lahe la jerda en jušreke bi. Allah Šanu kaže nije zadovoljan en jušreke mahu ehadun, kaže fi ibadetihi. Allah Šanu nije zadovoljan da mu se čini širk, da mu se uzima sudrug, u ibadetu, znači da se čini ibadet uporedo sa njim još nekome drugom. I prošli put sam naglasio, znači da je širk, tumačenje širka u stvari, da se priznaje za Allah Dželešanu, da se zna za Allah Dželešanu, vjeruje se u njeg, čak se čini određeni ibadet prema Allah Dželešanu, ali istovremeno se upućuje ibadet nekog mimo Allah Dželešanu. Ili se uzme neko drugi kao posrednik do Allah Dželešanu i tom posredniku se upućuje ibadet, u stvari to je širk. I to je širk, jedna najkrupnijih stvari, najbitnijih stvari koje mumin treba da shvati po pitanju islama, znači, a to će nam doći poslije ovdje, jel, da u stvari da islam došao, da se bori, ko svi poslanika, da se bori protiv širka i da poziva u ibadet Allah Dželešanu, a ne da poziva, kao što kod nas danas imamo, jel, pogrešno tumačenje, pristupa akidičak, nije islam došao, nisu vjerovnici poslani da ljude pozivaju da povjeruju Allah Dželešanu, jer su uglavnom ljudi svi vjeruju. Svi vjeruju da postoji Allah Dželešanu, da postoji božanstvo. Međutim, kako da se obožava, na koji način, to je onaj spor, alejkum selam, to je onaj spor između poslanika i njihovih naroda. I to je najkrupnija stvar koju musliman treba da zna. I zato je pogrešno, malo prije spomenuti, znači, pogrešan pristup akidijskim stvarima je to da se pišu knjige i knjige i knjige o tome kako treba muslimane ubjeđivati da postoji Allah Dželešanu i da treba vjerovati u njega. Muslimanima iznosi dokaze da postoji Allah Dželešanu. Kao što to radi, jel, neki učenjaci od Ešarija, Maturidija, jel, da je navodim po imenima, jedan učenjak se falio, ajka koji smo jedna spomenuti, Ibn Džuvejni, napisao, kaže, jel, napisao sam knjigu, kao u njoj sam izneo, kaže, stotine različitih dokaza koji kazuju na postojanje Allaha Dželešanu. A u njegovom pristupu bila jedna žena, Nana, je na njem rekla, pa kaže, ti da nisi imao, kaže, stotinu šubhi, kaže, o njegovom postoju, ne bi ti trebalo da iznaći dokaze. Ko to od muslimana sumnja da postoji Allah Dželešanu, da treba je dokaze, jel, da postoji Allah Dželešanu. Odnosno, znači, šta je problem? Znači, u islamskoj akidi se ne pravi velika koncentracija na to da se ubježuju ljudi, to možemo kafiri ubježavati, čak kafiri vjeruju da postoji Allah Dželešanu. I oni vjeruju u Boga. Međutim, kojim je poslanik i kako, kome čini ibadet, tu su oni poriješili, znači. To je spor između nas i njih. A ne to da je ubježimo da postoji Allah Dželešanu, odnosno jedino ako imamo sad, znači, imamo trojstvo, znači to opet širk. Opet pitanje širka, znači. A to u stvari jest islam došao u bor, znači, da se bori protiv širka. Elem Neyse, znači, dalje kaže autor, kaže, znači Allah Dželešanu nije zadovoljan da se uzima njemu suparnik u činjenju ibadeta, i kaže, niti kaže da se čini ibadet upućuje nekom, niti znači, najbliže meleku, poput Džibrila, alejhiselam, niti kaže, niti vjerovjesniku ili poslaniku, a vi vjerojatno znate razliku između vjerovjesnika i poslanika, čuli ste, jel? Ima veliku razliku učenjacima, kakva je razlika između vjerovjesnika i poslanika. Uglavnom, jel, velika većina učenjaka je na tome da je vjerovjesnik onaj koji je poslan određenom narodu, poslan određenom narodu, znači, sa
Znači, pazite, ovdje znači, ima neki 5-6 stavova učenjaka, razlika između vjerovjesnika i poslanika. Uglavnom, znači, problem ovdje, kad se vraća na dokaze, za jednu i za drugu stvar, što ima preklapanja. Pa ne može se doći sa nekim jasnim, preciznom definicijom razlike između toga. Osim da je poslanik onaj koji je poslan jednom, poslan narodu i naređeno mu da obznani, znači poslan sa knjigom posebno, i naređeno da obznani tu knjigu svim ljudima kojima je poslan. Za razliku od vjerovjesnika koji može biti, koji je vjerovjesnik, koji je nasljednik, dolazi nakon nekog drugog poslanika koji je poslije njega i nasljednike, sad ima razilaženje tog, da li je došao sa novom knjigom ili nije došao sa knjigom, ali on je znači nasljednik vjerovjesnika prije njega. Glavno to je da neka glavna razlika, ali imamo dokaze i ajta hadisa koji u stvari preklapanja ima. Da se, kad se govori o vjerovjesniku, u stvari govori o poslaniku da se odnosi na vjerovjesnika. I jedno i drugo, kao da su dva termina govore o jednoj te istoj stvari. Allah zna najbolji. Prema tome, znači o tome dugo priča naširoko, znači čak i nema nekog rezultata, nećemo doći do nekog rezultata, osim što možemo nazvati stavove učenjaka, jel? Ali po pitanju šerijskih argumenata nema nešto što presudno presuđuje po tome u razlici između ova dva šerijska termina. Pa kaže autor, kaže dokaz za ovu stvar, znači da Allah šan nije zadovoljan se čini ibadet nekom mimo njega, kaže to je jel ovaj kuranski ajet u suri Džin. U anil mesađidi lillahi, zaista jel mesađidi, mjesta u kojima se čini ibadet pripadaju samo Allahu Dželešanu. Znači mjesta gdje se čini ibadet pripada Allahu Dželešanu, to znači samo se Allahu Dželešanu čini ibadet, a onda se to potvrđuje drugim dijelom ajeta. A u stvari kaže fela tedu me Allahi ahada, i nemojte doviti, bukvalno prijevod, znači doslovno, nemojte doviti nikoga mimo Allahu Dželešanu, odnosno nemojte upućivati ibadet nikome drugom mimo Allahu Dželešanu, znači ovo je jedan od najjasnijih dokaza u Kur'anu u kojima se zabranjuje upućivanje ibadeta, činjenja ibadet nekome mimo Allaha Dželešanu. Naravno, za ove stvari znači, imamo mnoštvo drugih dokaza, ali ovdje govorim, znači opet naglašavam, znači nije nam cilj ovdje da umnožavamo argumente za jednu te istu stvar, jer nam to samo uzima vremena, nego nam cilj da obradimo suštinu onoga o čemu govori ovdje autor ove knjige, šejh Muhammed Abdul Wahab. Kaže, znači ovo je druga stvar, a pitanje širka, znači doći nam posebno, znači nakon ovog dolaza, znači posebno poglavlje za širka, pa tako da ne duljim ovdje na ovom mjestu. Kaže, treća stvar koja važi svakom muslimanu i muslimanka da ih nauči, da primijeni u praksi, a to je, kaže, men eta'a rasulahu vahadella, kaže, onaj koji bude pokoran vjerovjesniku, poslaniku, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže i vahadella i bude monoteista, ispoljava ibadet samo Allahu dželešanu, kaže, fela je džuzu lehu muvalat, nije mu dozvoljeno prijateljovanje men hade Allahi wa rasulahu, nije mu dozvoljeno da bude u prijateljskim odnosima, prisnim odnosima sa onim, kaže, kon hade Allahi wa rasulahu, hade Allahi, znači onaj ko je opriječan, ko se suprotstavlja, ko mrzi, ko ne prihvata Allahu dželešanu i njegovog poslanika. Kaže, walau kane akrabe qariba, makar mu to bio i najbliža osoba, rodbina, otac, sin, čerka, žena i tome slično. Kaže dalje, kaže, valeo kana akrebe kariv, kaže, u dalil, a naravno odmah navodi dokaz za tu stvar. Znači, ovo je dokaz poznati, a Allah teđu do kaume juminune bila i veleo mil ahir, ju vaadune men hade Allahe wa rasule, valeo kane, valeo kanu abahum, evu ebnahum, evu ihvanehum, evu aširetehum. I do kraja ajta. Kaže, nećete naći, nećeš naći, Allah šano obraća se poslanik sa sada, la teđido, nećeš naći ljude, narod, kaže, koji vjeruju Allaha Dželešanu i sudnji dan, a da budu u prijateljskim odnosima, u bliskim odnosima, sa kime, kaže, men hade Allahe rasulahu. Opet, znači, ovo hade Allahe, znači, o tome možemo posebno govoriti šta su profesori rekli o značenju toga. Da li se to odnosi samo na neprijateljske odnose prema Allaha Dželešanu i poslaniku, ili se odnosi i na to, a i na neprihvatanje istine. Najbliže je ovo drugo, znači da se odnosi na uopšte neprihvatanje onog sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neprihvatanje Allaha za gospodara i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem za vjerovjesnika. Znači nećete naći ljude koji vjeruju Allaha sudnji dan, a da budu u prijateljskim odnosima, u bliskim odnosima sa onim koji znači ne prihvate islam, ne prihvate Allaha dželešanu kao gospodara, poslanika kao vjerovjesnika, kaže, pa makar bili ko oni, kaže, makar oni bili očevi vaši, sinovi vaši, braća vaša ili vaša rodbina.
ovo imamo i suri Teube, tako imamo, sličan ajet ovome, koji govori o tome. Jeste. Ako je, i nabraja sve redno tu rodbinu, i na kraju ako budu draži od Allaha, njegovog poslanika, i čega još? Borbe, džihada na Allahom put, Allah. I kaže, fatarabbasu, čekajte, vidjet ćete. Uglavnom, znači, tema muvalat ili muadat, tema zabrane prijateljstva sa nevjernicima je tema za sebe, odnosno ona je temelj islamske akide. I zato nije ovdje slučajno navedena. Znači, nakon što je navedeno ovdje, znači, to, znači prva stvar, znači to da smo svjesni da smo rođeni, da se Allah šanu stvorio, da smo oskrbljeni i da je nam poslao poslanika kojim trebamo biti pokorni. Nakon toga navodi se drugi temelj, druga vrlo bitna stvar, a to je da je Allah šanu nije zadovoljan sa širkom, da upućujemo bad nekom mimo njega. I treća stvar, se nabraja ovdje, neko pita, pa zar toliko tu? Jako krupna stvar. Na muslimanima nije dozvoljeno da žive u prijateljskim odnosima sa kafirima. Ja to volim na glas čisto kad govorim o temi, da su muslimani bili svjesni ovog temelja akideskog i da ga razumiju, da ga primjenjuju u svom životu, mi ovdje u Bosni, ne bi nam se dešavali ovakvi genocidi, mi volim deseta genocida i tako dalje, mada on ne preznao i nijedan. Uglavnom, znači ne bi nam se dešavali ove stvari da bi morali mi da se oslanjamo na iskustvo, životno iskustvo, kao što razuman čovjek se oslanja, znači jednom kad te neko protjera i ubija i tako da ti skontaš sljedeći put, da se pripremiti i da ćeš imati, znači imati distancu prema njemu i da nešto zove da sljedeći put opet protjera i da te ubija i da te ponizi na taj način da šiluje tvoje majke, sestre i tako dalje. Znači nešto zove, to razum nas tjera na to. A nama se to konstantno ponavlja, kako kažem, svaki 50 godina, nije bitno koliko. A da se mi vratimo na šerijetske tekstove, mi kao mumini smo dužni da se vratimo na šerijetske tekstove. Allah dželešanu zabranjuje. Temelj naše akide je neprijateljstvo i mržnja prema kafirima. Neko možda ovo neko čudno reći. Nezamislivo da musliman, ono što mi danas šest čujemo o toleranciji islama, muslimana i šta, pa kaže ja volim svakog, sve živo, sva stvorenja da njelog boli. I kafire, i sve volim. I misli da ti ima da je veliki, veliki musliman, da ima široke grudi, da je... I tako. To je džehl, to je, znači, narušava temelj akidi. A o tome sam, jel, govorio na sinoćnjem predavanju, pa ne bi sad ovdje volio da izlazi iz teme puno. Znači, ovo je vrlo bitna mesela, temelj islamske akide. O njoj je došlo mnoštvo ajta, ovdje sam uzio samo na brat, možemo čitam, da je samo na brat, ajte koji govori, Allah šano zabranjuje nama da budemo prijateljski odnosno s kafirima. La je tehid ul mu'min ina kafirine eul ja min dunil mu'min. Allah šano, znači, ne dozvolja da mu'mini uzimaju kjafire za prijatelje mimo mu'mina. Vome je fazalak, a ko to uradi, felejse mine lajfi šeji. Ko to uradi, nije kod Allaha ništa, ni u čemu nije. Krupna znači stvar. Kaže, illa en tetahu minu toka. Osim ako se bojite da će vam oni nauditi, u čemu? Bojite se nešto nauditi, u čemu će vam nauditi? Da će vam ubit vas. Da će vam porodicu uništiti. Da će vam ukrasti i metak, ono, i onda ti možeš u tom kontekstu nam sakriti tu mržnju, neprijateljstvo, ono, malo mudrovat, što bi mi rekli, u čemu smo se dobro uvježbali, onda mudrovat, ono, eto, kao, ali ne da moraš izlaziti javno, govori, pa mi volimo sve, pa, ne da to, kod nas izjavljuju, do te mjere idu, kažu, jel, u stvari, ne zna se, jel, ovaj, nije monopol, dženet nije monopol samo muslimanima, jel, ima i ovi drugi, jel, ne možeš ti reći, samo mi ćemo, jel, dženet. Kufr čisti, jel? Ali eto, kod nas, jel, od tog našeg rahmeta i kobaljake te širine, i to kobaljake spremni su izaljivati, kao u nas potom bitan poljuljani temelj, ali uglavnom, znači, ova stvar, znači, nije slučajno ovdje navedena zato što je to temelj islamske akide. I vrlo je krupna, vrlo bitna, ona ima svoje osnove. Prva, jedna najbitnija stvar, nespojivo je u imanu, akidi, duši, srcu jednog mumina, da on spoji između dvije stvari. Znači, da voli Allah dželešanu, da vjeruje ono sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to slijedi i da istovremeno živi u lijepim prijateljskim odnosima onaj ko kaže da ne postoji Allah dželešanu, ko se smijava sa Allah dželešanu, psuje Allah dželešanu, ne vjeruje u vjerovjesnika i kaže da je na Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izmislio, ukrao knjigu što je napisao, ukrao od ovih drugih knjiga i da ne priznaje za vjerovjesnika i ti kao sa njim finim odnosima kaže, eto, mi živimo, mašallah, lijepo.
To je nespojivo, znači nespojivo da s tim ljudima možemo nevjernicima imati lijepe, normalne odnose u tom kontekstu, da ih volimo i da smo prisni prijatelji ili uopćeno prijatelji, samo sa te strane, znači kako se spojiti svoju ljubav prema vjeri i mi ginemo zbog Allaha dželešanu, zbog vjeri, zbog poslanika. I Allah, poslanik sada treba biti draži od svega što postoji na dunjalku, od oca, od majke i tako dalje. I onda na kraju veliki smo prijatelji sa kafirom koji se smijao s poslanika. To može zdravo razum prijatelj, to je stvarno neprihvatljivo. I to je znači izvještačnost ako to neko hoće predstaviti da je to normalno. A što se tiče mržnje, ona je, znači, islam i ne negira. Mi imamo mržnju, stvorili smo ljudi koji imaju kod sebe mogućnost da mrzimo. A ta mržnja se ispoljava prema kome? Onom ko mrzi Allaha Dželešanu, ko utjerava poslanika sa svenem u laž, njega treba mrziti. Naravno, ovdje i pazite, imate granice Allaha Dželešanu kada je spomenuo, jel, Ibrahima alejhiselam u kuranskom ajetu kada spominje, jel, kad kranete lekom u svetu Hasanu Tve Ibrahime, vi imate divan primjer u Ibrahimu, oni koji su bili sa njim, u čemu? Kažu, koji su rekli svom narodu, inna bura'a uminkom, mi se odričemo vas, čisti smo od vas, od koga? Od mušika, od kjafira, u kom kontekstu? I od onog što vi obožavate mimo Allaha Dželešanu, keferna vikom. Mi ne vjerujemo u vas i u tom na čemu ste vi odbatila, i šta dalje? Kaže, uobeda bejnena va bejnekum al adavatu val bagdavu. Ispoljila se, beda znači ispoljila se. Postavlja vanštinom, jasna ko dan. Čega? Neprijateljstvo i mržnja između nas i vas. Dokad, dok čega, što? Zbog čega? Što zinaluče, što pio alkohol? Ne! Hatta tu'minu billahi vahde. Sve dok ne povjerite Allaha dželešanu jednog jedinog, dok njemu ne budete ispoljavali zbog akide, zbog tevhida. Naš spor sa kjavrima nije zbog velikih grijeha, nego zbog akide, zbog širka. Dok ne ostave širk, između nas je znači neprijateljstvo i mržnja. A onda, pazite, nakon nekoliko ajeta, 2-3 ajeta Allaha dželešanu, da ne bi pogrešno, jer Allaha dželešanu znači, te ajete stavio u jednom kontekstu, Allaha dželešanu pojašnjava tu granicu tog neprijateljstva i mržnje. La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min dinikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah dželešanu ne zabranjuje da onima koji se nisu borili protiv vas i nisu vas protjerali iz vaših domova da im činite dobročinstvo. Mislim na kafire naravno. Da im činite dobročinstvo i kaže budite pravedni prema njima. Muhsin. Od snage i akide i ljubav prema Allahu dželešanu, a ne od slabosti i nakaradnog rahmeta, nego snage, zdrave akide i zdrave islamske ličnosti. Znači, budite dobro, činite prema njima, činite im dobročinstvo. Ali ne, opet ajet ponovo završava. Šta? Innama yanhaakumullah. Međutim, Allah dželešanu zabranjuje šta? Anil ladine qatalukum fid din, oni koji su vas borili protiv vas. Wa akhrajukum min diyarikum, koji su protjerali iz vaših domova. Kaže, u zaheru ala ihrađikom, koji su ih pomagali druge da vas protjeraju, šta? Ente vallu, da prijateljujete sa njima. To je sporno. Bliski prijateljski odnosi, to je sporno. Omejete vallahum, pa ulajke u muzalima. Onaj koji to uradi, on čini zulum. Stavlja stvar na pogrešno mjesto. Zulum je u stvari stavljati stvar na njeno pogrešno mjesto. Znači, tu si u akidi već pogriješ. U akidi, znači, ne samo u praksi, u fiksnim propisima, nego u akidi si pogriješio. Uglavnom, ovo je tema, znači, da u njoj, sa njom ne izlazimo, ovo je tema za sebe, vrlo je bitna, ali je, znači, i ona je navedena ovdje, nije slučajno navedena. Znači, zato što ona temelj naše akide. I o tome govori mnogi šerijatski tekstovi, ima svoje granice, znači, samo ne treba ići u krajnost, jednu i drugu. To ne znači, ako treba da im mrzimo i da budu neprijateljski odnosi sa njima, znači, to ne znači da im činimo zulum, da krademo im metak od njih, da im ezijetimo, da im bespravne neke stvari radimo. Ne to. To ne znači to. Ali to znači šta? Znači možemo učiniti dobročinstvo, možemo čak dati sadake, možemo im izraziti saučešće za umrli, osim da dovimo za njih, za rahmet Allaha dželešanu. Znači možemo mnoge stvari dunjaličke kao vid ihsana uraditi prema njima, ali ne znači da mora biti prijateljskim odnosima. Da budemo bliski. Jer u stvari šta? Innema velijukum Allahu wa rasuluhu. Vaši prijatelji pravi ko su Allah dželešanu, njegov poslanik,
وَلَّذِينَ آمِنُوا, oni još koji vjeruju, يُقِيمُونَ صَلَاةً وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, oni koji vjeruju Allahu dželešanu, znači koji obavljaju namaz, daju zekat, kaže وَهُمْ رَاكِعُونَ, i kaže koji čini ruku, znači koji klanjaju. Ovo je samo jedno došlo, da ne misli neko da treba da treba davati zekat u stanju rukua, ko što ima jedan stan. Hele, ne se. Uglavnom, ova je tema jako bitna, znači muvalat ili muadat, kufar, ono što je kod nas, imamo onu knjigu napisanu tako, kod nas prevedena, kako ono, dobro i zlo. Ljubav prema dobro, možda prema zlo. Ja, to je pogrešan prijevod totalno. Ja ne znam kako sam mogu dozvoliti da takav prijevod bude. Jer prijevod u stvari, el vela velebera, knjige, naslov na arabskom jeziku, el vela velebera. To je stvari jedna naslov, akideski naslov. El vera, znači mržnja i odricanje od kafira. Bukvalno prijevod treba biti, znači mržnja i odricanje od kafira. Mržnja, neprijateljstvo prema kafirima, odricanje od njihove kufra i širka. Vol vela, ljubav i prijateljstvo prema mu'minima. To je naslov. Kako se rekao? Ljubav prema dobro, možda prema dobro. Koji je odredio to dobro? Vjera nam određuje šta je dobro. Allah što odredio to, znači ovaj naslov znači ima to ono etka da ne bi da ne košta nas zamjerio i tako to. Znači ima opet mudrovanje na našem naslovu čak. Ali stvari, znači pravi naslov, znači mržnja i neprijateljstvo prema kafirima, ljubav i prijateljstvo prema mu'minima. To je pravi naslov. I to je stvari, to je znači akidetski temelj kod muslimana. Međutim, on je poljuljan debelo, pogotovo znači u mjestima gdje muslimani žive, jel, u suživotu ili neživotu sa njihovim susjedima kafirima, zbog toga što su prisiljeni i zbog toga što se prilagođava i stvarnosti. Kažu, ne možemo mi, ne možeš ti tako, znači ti te stvari pričati ovdje, pa ne možeš. U stvari, ali pazite, ono možda bi reći tako da je to mustehab, da je to ukras ove vjere i tako, pa reći, pa oj dobro, ne moramo baš sve, ono, ne moramo sve sunete ispuniti, jel. A kad to temelj akide, onda je to krupna stvar, jel. Onda je to krupna stvar, onda ti imaš poremećaj. Znači, a taj poremećaj, u stvari, mi posljedicu imamo njega na svojim leđima, vlastitim u porodcama i uglavnom svako ima neki belaja sa te strane. Hele, ne si. Dalje nastavlja autor, nakon ovog ajeta, jel, nastavlja onaj, znači, prvi put smo pročitali ovaj tekst, ali opet sad, znači, idemo sa laganim komentarom. Kaže, jalam aršada kella li tati, kaže, znaj, Allah, kaže, Allah, jel, uputio svome rušdu i njegove poslušnosti. Kaže, enel hanefijete millete Ibrahim, kaže da je hanefijet millet Ibrahima, odnosno hanefijet, u stvari, to je čisti teuhid, jel, da je od mileta Ibrahima, od naroda Ibrahima, ali islama, koji je bio, kaže, entabu delahe vahdehu, da obožavaš Allaha dželešanu, njega jednog jedinog, muhlisan lehu din, znači iskreno ispovjedajući njemu vjeru. Kaže, ovo bi dali kemere džemija nas, a sa, kaže, sa time naredio sve ljude, znači Allaha dželešanu svim ljudima naredio, kaže, wa halakahum leha, znači Allaha dželešanu, znači svim ljudima naredio šta? Da ispoljava i bade sama Allaha dželešanu i zabranio širk. A ne samo to, nego kaže, Allaha dželešanu se stvorio zbog toga, wa halakahum leha. Allaha dželešanu stvorio zbog ibadeta. A naravno, zato imamo jedan poznati kuranski ajet koji mi često čujemo, a to je vama halaktu džinne vol inse illa lijabudun. Kaže, ja nisam stvorio ni džine, ni ljude, osim, besim kako prevode, kaže, osim da mi klanjaju, da mi se klanjaju. To je djelimičan prijevod, ispravan prijevod stvari da mi čini ibadet. Jabudun, znači ibadet da mi čini. A klanjanje je vrsta ibadeta. Znači, ispravan prijevod, znači ja nisam stvorio ni džine, ni ljude, osim da mi ibadet čini. Smisao znači, našeg stvaranja od Allaha dželešanu je da činimo ibadet na našem dunjaličkom životu. I što god od ovih stvari koji nisu čisti ibadeti, činimo s nijetom pomaganja u pravim ibadetima, time imamo još dodatnu nagradu. Ako me razumiješ, što ću reći. Uglavnom, kaže autor ovdje knjige, kaže, mana jabudun, značenje u kuranskom ajetu jabudun, kaže, ej juvahidun. Kuda je znao, jel, da će kod nas pogrešno prevesti. Kaže, to znači juvahidun, znači, da učini, znači, teuhid, u stvari juvahidun, znači, monoteizam. To je, znači, ono po čemu se ističe islam, a to je monoteistička vjera, odnosno monoteizam, znači, ispoljavanje ibadeta samo Allahu dželešanu, a ne nekog mimo njega, nekim, jel, dobrim ljudima, svecima, ovom ili onom. I kaže dalje autor knjige, kaže, وَاَعْذُمُ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ تَوْهِدْ, kaže, najveća, najuzvišenija stvar, najkrupnija stvar koju je Allah dželešanu naredio,
koji mi muslimani, znači to je osnov da, da je znamo i da razumijemo, a u stvari to je tevhid. Kaže, a tevhid odmah daje definiciju tevhida, kaže tevhid, kaže huva ifradu Allahi bil ibade. Tevhid je u stvari izdvajanje Allaha Dželešanuhu u ibadetu. Da se ibadet ispoljava samo njemu, a ne nekome drugom. Ako nekom ovo suhoparno, pa dobro, normalno da svi ljudi ispoljavaju ibadet Dželešanuhu, vidjet ćemo da to nije tako. Ne moram Plahović, evo imate ovdje blizu, ovdje sedmorcu praćenja. Pa otišite tamo i možete mnogi pitati neke ljude koji dođu tamo, bacaju naočare pa dignu ruke nešto dovi. Sad ima razlika, znači ima ko kome šta dovi, jel nekog dovi onima koji su u kaboru da mu onu riješe problem. Ja kad sam bio ovdje student u Sarajevu, profesor mi je jedan pričao, i sa, znači govorio nama u razred, bio sam na građevinskom fakultetu, na geodeziji, govorio kako u stvari pred ispite treba otići tu. I, a zašto? Znači kad nije tu prezno vire što vidi, koristi tu, kaže. Provjereno, potvrđeno. I studenta nalaziš tamo, studenti to rade. Znači možemo reći stare nene došle, došli cigani tamo, došao ovaj, došao onaj, došli neki ljudi koji rečemo džahili ne znaju. Ako ti još student, znači vrhunac inteligencije, pamet, i on dođe i on digne ruke i dovi da pomaže za ispit, e onda je to već bela. Onda je to akida, tevhid i širk, tako da. Naravno, pa se nisu svi oni koji dođu tamo da učine širk, jel ima neko dođe, nema pojma više šta radi, što radi, ubaci nončić i onako kaže, sadak je, hajra, dobra je. Nema pojma, znači kada vršili smo mi neki tamo, kada pitaš ljudi šta doviš i kome se obraćaš, znači tu imaš razno razne odgovore, to znači jedan skupinu možeš napisati, znači tu ima svak svoji neki životni problem, pa dođe, onda rješava. Ali da ima oni koji upućuju dovu, znači onima koji su u kaburima, koji oni smatruju evlijama, dobrim ljudima, da u stvari oni rješavaju određenje njihove probleme. A ima drugi neko dođe, dovija Lađešanu. Dovija Lađešanu, došao na to mjesto. Znači, pa dobro, onda je u redu, onda je nije u redu. Zato što to, znači, čini novotariju time. Znači, došao je na mjesto gdje nije potvrđeno da mu se uslišava dova. I na tom mjestu došao da dovi, Allah Dželešanu. On može iskući svoje dovu. Može na ispitu, do prije ispita, nije problem, nema potrebe tu doći uopšte. Znači, ali, znači, to, znači time čini najmanju ruku novotariju, najmanju ruku. Znači, to je veliki grijeh. Da na tom mjestu, znači, na tom mjestu, kao da je to neko posvećeno mjesto gdje se prima dova, a na drugom mjestu ne prima. Helen Neisser, dalje, znači autor kaže u nastavku ovo kaže wa a'dhamu ma naha anhu shirk, i kaže najveća stvar koju je Allahu zabranio je u stvari širk. I opet ponavljamo i ovdje navodi autor knjige, kaže wa huwa da'watu ghayrihi ma'a, kaže a to je u stvari upućivanje ibadeta, dava znači dova ili ibadet, upućivanje nekome uporedo sa Allahom nekome drugom ili nekome drugom mimo Allaha Dželešanu. Kaže riječ, dokaz za ovo su riječi uzvišeno, kaže va budullaha vola tušriku bihi šeha. Obožavajte Allaha Dželešanu i bade činite samo Allahu Dželešanuhu, kaže i nemojte mu činiti širk, ni u čemu. Znači to je uglavnom te tri stvari koje navodi ovdje autor, koje bi svaki musliman i muslimanka trebali znati kao stvari, kao temelji vjeri. To su neke osnovne stvari koje musliman treba da zna. Znači, pazite, ovdje je vrlo bitna stvar. Ove stvari što su ovdje rečene, to, znači, dokazi za ove stvari su, znači, krcat su šerijatski tekstovi koji ukazuju na ovu stvar. Tako da nema potrebe da mi sad u detalje navedemo sve dokaze. Znači, ovo su temeljne osnovne stvari i oko njih se ne bi trebalo ubeđivati. Možemo se ubeđivati oko nekih detalja. Znači, ima tu detalja. Zaista ima krupna stvar. Doći nam poslije ovdje stvar. Da u stvari, ispoljavanje ibadeta, bilo kojeg ibadeta, mimo Allaha Dželešanu, da je to širk. To je osnovno pravilo. Međutim, ima tu izuzetaka. Možemo čak i navesti izuzetke. Čovjek tu treba ne bi izučavati. I zato je učenje, izučavanje, da ne bi čovjek sve generalizovao. Znači, u svim stvarima. Ali treba osnovna načela znati. Kad dođe vrijeme, o tome inšala pričat ćemo. Uglavnom, što se tiče znači, ovi stvari vezane za ova tri načela, ja ne bih plaho duljio ni otvarao, znači pošto će svakog ove stvari se ponovo jel, detaljno obratiti u nastavku teksta. Autor nakon ovo kaže, jel, dolazi do onog centralnog dijela, a u stvari to dolazi u stvari do prvog načela, da se govori u stvari šta je to prvo načelo.
ja sam sebe ograničio da u 8 prestanim. A taman tu je sada 5 minuta ima. 3. Uglavnom, ajde, onaj, otvorit ćemo ovdje, da samo počnemo, znači, autor ovdje sada govori, kaže, koja su to, kaže, ovdje Akida Lekom, kaže, ako vam neko kaže, pa dobro, koja su to tri načela koje si ti naslovio u naslovu knjige, o kojom čemu govoriš, kaže, ele ti ježiva le nisani marko, koja je obaveza svakom insanu da ih zna, da ih poznaje, kaže, ti njemu odgovori, kaže, ta načela, kaže, marifetul abdi rabbehu, da spozna čovjek svoga gospodara ili ima znanje o svome gospodaru, kaže wadinehu nabijehu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kaže da poznaje vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i vjeru islam. Znači, što su ta tri načela? Znači, tri načela o koje govori ova knjiga, znači, tek nam sada dolaze, ovo su kao bilo uvodni dijelovi. Prvo, znači spoznaje Allaha dželle šanu, koja je Allah dželle šanu kao gospodar, šta trebamo znati osnovne stvari o njemu, onda koja je to vjera koju mi trebamo slijediti i ko je bio taj vjerovjesnik koji nam pojasnio vjeru. Znači, to su ta tri načela o čemu govori ova knjiga. Na čemu je autor izgradio da su ovo stvari, da ova tri stvari je bitno govoriti? Što je nešto drugo, rekao, neke druga načela uzeo, što nije što neki šest načela, što nije 12 načela, što nije 7, 3. Ovo je izgradio neka tri druga, mimo ovog. Ovo je izgradio stvari na poznatim hadisma Mutefak Alehi, koji govori u kontekstu toga šta će biti čovjek pitan u zagrobnom životu. Odnosno u kaburu, berzehu. Mnoštvo je, znači, hadisa koji je došlo na tu temu. Uglavnom, jedan hadis koji uglavnom se često citira, koji po ovom pitanju i najopsežniji nekako, a to je stvar koju bilježi imam Ahmed u svome musnedu, koji su i Tirmizi u svome džamiju, koji su učenjaci ocijeni kao prihvatljivim i dobrim ili vjerodostojnim. Uglavnom, u kontekstu tog hadisa je došlo da čovjek kada umri i kada bude stavljen u kabur, da će mu u stvari doći ko? Munker i nekir, kao što je došlo isto u hadisu koji bilježi Tirmizi i Abu Davud, koji mnogi ocenjuju da je vjerodostojan, prihvatljiv, da se zovu po tim nazivom. Jel? Znači, dolazimo dva meleka da ga ispituju. I kaže, oni će ga jučli sane, posadit će ga da sjedne. Znači, sješće i onda će ga pitati. Evo, u mene kazuje ime da je isteklo. Završimo s ovim hadisom. Pitat će ga, u stvari, znači, ovo je stvari dokaz na kojem je izgrađen. Zašto je autor Šejh Muhammed Abdulvehab zapisao knjigu Tri načela baš na ova tri temelja. Na osnovu, znači, ovih hadisa, odnosno, on opće poznato što nam odakide, u stvari, da će čovjek biti u kaboru ispitivan. I bit će pitan tri stvari. Znači, čovjek, kada ga melec posadi, pitat će ga prvu stvar, men rabu, ko ti je gospodar? Pa će mumin odgovoriti, znači, što je tom hadisu? Šta će mumin odgovoriti? Gospodar, Allah dželešanu, jel? Pa onda pita, ko, men ne bio, ko ti je vjerovjesnik? Ko je taj, koja ti je vjera? Vjera mi je islam, jel? Onda, ko ti je vjerovjesnik? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa će onda njemu, ja ovdje prepričavam hadis, znači, bit će mu, kaže, jel, bit će mu učinjen kabur, poput čega? Poput vrta. Prostan, i sa lijeve i sa desne strane, u dužini pogleda. Znači, imaće širinu od ljepota, onih dženeckih ljepota. To je ono što naše nane sanjaju, znači, kad neko umri, kaže, sanjala sam i kaže, mamu sam sanjala, kaže, u zelenom, kaže, u kadifi, kaže. Zeleno, lijepo. A nju pita kako je lijepo, mi je drago dijete. A tema za sebe, znači, ono, zijare duša, da li da mogu dušu zijariti u snovima i tako dalje. Znači, ima toga, nije to baš tako, jel, nisu naše nene i bezvezni sanjale. Uglavnom, ima toga, ali ovo govorim ono što, znači, otkud to da sanjaju u zelenom i u ljepoti i u kaburu, baš to, znači. Znači, mumin, koji odgovori na ova tri pitanja, u stvari ova knjiga pomaže da odgovori na ta tri pitanja. A u stvari ona telkin što ima kod nas, ima nekoliko rivajeta hadisa prenešena, ali svi su munker hadisi, znači imaju jako veliku slabost i apsolutno su neprihvatljive. Znate što, ne znam da li to danas ima, kažu, ovi novi hođe ne radi to, kada priješnji su bili pravučeni. Šta su oni, kada čovjek umri, odu mu na kabur, kaže, svi ljudi napusti, znači odu, kad ono dozdo čuje onaj topot njihovih stopala odoše, kao što došlo u hadisu, i kaže, onda njemu, onda dozgo efendija digne ruke, kaže, odgovori na ovo pitanje, znači, kad budu pitao ko ti je gospodar, reci Allah, kad budu pitao ko ti je vjera, ko ti je, znači, i
kao, to je telkin se zove, ba tako je kod nas, znam, možda ima različit običaj. Ja. Ima, znači ima hadis, govori o tom kontekst, međutim, jako, jako je slab, bez obzira što ga Ibn Kajim navodi u svojoj knjizi Ruh, znači on je jako slab i on je upozorio, znači znavio da je on slab i da je neprihvatljiv kod ehlu hadisa, ali uglavnom, šta je ovdje apsurd ovdje? Šta je ovdje nespojivo u ovom hadisu? Čovjek, recimo, čitao vrijeme, nije znao za Allaha, nije klanio ništa, radio, eto, ono, broj iskova, ukopa kako muslimana, kroz kodno kopaju sve redom, bitno sam da uplatiš lanirinu, ukopaš kao musliman. I on, znači, nije htio da klanja, nije htio ništa, nije znao za Allaha, nije šljivio, ni za Ramazan, ko što imamo danas. Znači, i sada on došao u kabur i odgovor mu efendija šapne i on govori, odgovor na pitanje, Allah, neki prošao. Kako to isto neke, jel, koja to šale, neke. Sada se smirje, znaš, gdje je tako čovjek, da čovjek se ne drži na dunjalku vjere, ko što kod nas ima, da čovjek ne klanja, ne drži ničeg, ne drži vjere, ili ono, nekad, ono, jel, ono, kada je bošnjački, moraju u džamiju, moraju, kaže, u kafanu. Znaš, i sad ovaj, i nije htio da, ni da uči Kur'an, ni da klanja, ni da ovo, glavnom nije htio ništa, i umro, hajmo, tevhi, četiriznica, ono, sve Kur'an, onda je htio Kur'an, je htio da živi, to da vrijeme života radi, što ga sad time te rečuješ. Pa nam postala vjera u stvari šta? Zagrobni stvari, grobova i zagrobni stvari. U životu živimo, nema veze s vjerom, ponaš kako hoćemo, ne interes baho, a kad umre ime onda sve odmah i Kur'an, i hatme, i četiresnice, i mogu se žene pokriti taj dan, i sve živo radi, jel? Tek kad je umro, vjera umrlih, znaš. Umrli imaju svoje posebne propise i što je zaradio na dunjalku, to je gotovo. Ali od nas, jel, kod nas je napravljen cirkus s te strane da se odšlo, jel, u vjeru grobova i zagrobnih ljudi. Uglavnom, znači ovaj hadis, u nastavku hadisa se spominje, znači kada dođe osoba koja je kjafir, znači koja neće znati odgovoriti ili munafik. Pa kada upita ko ti je gospodar, reče Znači, neće znati odgovor. Pa ko ti je vjerovjesnik? U jednom hadisu za munafika, znači on reče, čuo sam za neko da neko regle vjerovjesnik da postavali, ali sad, jel to tako, nije bilo, ne znam, nije sigurno ni u kabal. Uglavnom, znači, kjafir neće odgovoriti na ova pitanja i onda će mu šta? Stisnuti prostor. To će na kraju ga stisnuti. Znači pokada otvorit će se i njemu, jel, a samo što će u njeg neće biti zeleno ni kadifa, nego bit će kažnjavan. U jednom rivajetu hadisa došlo da će ga šta? Da će ga smaljem udarat. Smaljem, jel. Što jedan brat kaže, naišao pored vlaškog groblja, kršćanskog nije bitno, naišao i vidio tamo onaj okupicom cvijeće donose i tamo vamo plakuje. E, kaže, da znaju da ga samo, da ga mlavim ljaljevima dole, kaže, ne bih. Svoj što je tačno, znači, zagrebni život, umri na kufi u kjafir, znači, ima li berza kod kjafira, znači, ima i kod njih, kod Sunna džema ima razilaženja, ali oni imaju, znači, imaju tu kabursku kaznu. Znači, kjafir će biti kažnjen na takav način, da će mu se, jel, na kraju hadisa spomenuti, znači, da će ga biti stisnut tako, da će mu se, jel, šta kosti od rebara, znači, provoći jedne kroz drugu, odnosno bit će kažnjavan. I glavno time završava hadis, odnosno šta je pojenta ovdje, znači da ova tematika ove knjige je zasnovana u stvari na ovim hadisima koji govori o te tri stvari koje ćemo biti pitani u kaburu, kako bi inšala znali da odgovorimo na njih i kako bi prošli taj ispit, koji prvi ispit, ako njega prođemo, znači možemo se nadati i velikom hajru na ahiretu. Uglavnom, znači, što se tiče ovog, znači, s ovim bi ovdje prekinuli danas, pa ćemo onda nastaviti u narodna preostala dva predavanja da upotpunimo temu. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.